Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je u toku revidiranje istorije Drugog svjetskog rata i da Zapad tako postupa sa srpskom istorijom, pokušavajući da okrivi Srbe za mnoge zločine. Dodik je naglasio da Republika Srpska uvažava ruski narod i istoriju. Mi smo bratski narodi, rekao je Dodik, koji je juče prisustvovao ceremoniji polaganja vijenaca i cvijeća na memorijalnom groblju Piskarevsko u Sankt Peterburgu, čime je odata počast žrtvama nacističke opsade Lenjingrada, koja je okončana prije 80 godina. Dodik je rekao da je to sveto mjesto gdje su sahranjeni poginuli stanovnici opkoljenog Lenjingrada, prenose ruski mediji. Ovo je grad heroj koji je dao odlučujući doprinos pobjedi Rusije, dodao je Dodik. Piskarevsko groblje je najveće masovno groblje žrtava rata u kojem je zakopano oko 500.000 ljudi, stanovnika i branilaca Lenjingrada. Minutom ćutanja odata im je pošta, a cvijeće su kod spomenika Majka otadžbina položili između ostalih sekretar Savjeta bezbjednosti Rusije Nikolaj Patrušev i guverner Sankt Peterburga Aleksandar Beglov.